korisne informacije. Poštovani slušalci, dobro jutro. Vi pratite servisne informacije Radija D65 za sredu 31. jul. Prijatno prepodne želi vam ekipa Radija D65. Dinar će danas ojačati prema evru za 0,1% i zvanični srednji kurs će biti 113,80 dinara za 1 euro. Po zvaničnom srednjem kursu Narodne banke Srbije euro košta 7 para manje nego juče kada je srednji kurs bio 113,87 dinara za 1 euro. Dinar je slabiji za 0,1% nego na početku ove godine, a za 0,3% je jači u odnosu na pre mjesec dana. U ambulanti hitne pomoći Doma zdravlja Odžaci noćas je medicinski zbrinut veći broj pacijenata, od kojih je najviše bilo onih sa hipertenzijom, zatim pacijenata sa lakim povredama i gušenjem. Dežurni lekari su imali 3 intervencije na terenu, a jedan pacijent je prevežen za Somborsku bolnicu. Danas od 9 do 11 sati u Odžacima će biti obavljen remont trafostanice Centar. U to vrijeme bez struje će ostati svi potrošači koji se snabdevaju sa trafostanice Centar u Odžacima. Radnici Bačka puta Odžaci danas obavljaju popravku kolovoza u poprečnim ulicama u Ratkovu. Učesnicima u saobraćaju upućen je apel da voze opreznije kako ne bi ugrozili bezbednost radnika. U Srbiji danas pretežno sunčano, najviša dnevna temperatura 31 stepen Celzijusa. Vetar slab i umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura se kretala od 16 do 22, najviša dnevna od 25 do 31 stepen. U Srbiji će prema izgledima vremena za narednih 7 dana do 7. avgusta biti pretežno sunčano i toplo. Najviša temperatura u četvrtak i petak iznosit će od 28 do 33 stepena, a zatim će biti u postepenom porastu. Na području opštine Odžaci jutros u 7 sati izmerena je temperatura vazduha od 18 stepeni. Vazdušni pritisak je 1008 milibara, vlažnost vazduha 77%. Duva severozapadni vetar brzinom od 2 metra u sekundi. Do kraja dana zadržat će se sunčano i toplo, a maksimalna dnevna temperatura iznosit će 29 stepeni. Podzemne vode se i dalje nalaze na 362 cm ispod tla. Na prevodnici Bogojevo jutros je izmeren vodostaj Dunava od 144 cm, što je 6 cm manje u odnosu na jučerašnji vodostaj Dunava. Prijetno prepodne želi vam ekipa Radija D65. Poštovani slušalci, bile su ovo servisne informacije Radija D65. Hvala na pažnji i prijetan dan.